naročito susedima mojim, i strah poznanicima mojim, koji me videše napolju pobegoše od mene, zaboravljen bih kao mrtav od srca, beja kao sasud razbijeni, jer slušah klevetu od mnogih boravećih okolo, kada se okupiše zajedno na mene, da uzmu dušu moju, dogovaraše se, a ja se u tebe, Gospode, nadam, rekoh ti si Bog moj, u ruci tvojoj žrebje moj, izbavi me od neprijatelja mojih i od onih koji me gone, javi lice Tvoje nad slugama Tvojim, spasi me milošću Tvojom. Gospode, da se ne postidim, jer Tebe prizivam, da se postrame bezbornici, da padnu u ad, da budu neme usne lažljive koje govore na pravednika bezakonje, u oholosti i s ponižavanjem. Kako je veliko mnoštvo dobrote Tvoje, Gospode, koju skrivaš za one koji Te se boje, koju činiš onima koji se nadaju u Tebe pred sinovima čovečim, sakrićeš ih u skrovištu lica Tvoga od meteža ljudskoga, pokrićeš ih pod krov od jezika svadljivih. Blagosloven je Gospod, jer čudesno pokaza milost svoju u gradu utvrđenom, a ja rekoh u vansebnosti svojoj, odbače sam od lica očiju Tvojih, radi toga uslišao si glas moljenja moga kada zavapih Tebi. Ljubite Gospoda svi verni njegov, jer Gospod istinu traži i uzvraća onima što premnogo čine oholost. Hrabrite se i nek se snaži srce vaše, svi koji se nadate u Gospoda. Blaženi kojima se otpustiše bezakonja i kojima se pokriše gresi, blažen je čovjek kome Gospod ne uračuna greh, niti ima u ustima njegovim lukavstva. Kada učutah, usahnuše kosti moje, od vikanja moga vas celi dan, jer danju i noću oteža na meni ruka Tvoja.